Četiri ekipe preduzeća EcoDez, koje već godinama obavlja tretmane protiv komaraca i krpelja u opštini Paraćin, krenule su na teren nakon dogovora sa članom kabineta predsednika Skupštine opštine Milošem Tomićem o redosledu akcije. Danas počinjemo prvi tretman u suzbijanju komaraca i krpelja na teritoriji opštine Paraćin. Biće urađen larvicid kad su komarci u pitanju, hemijskim i biološkim sredstvima na bacanjem u stajaćim vodama i tretman suzbijanja krpelja na zelenim površinama, dvorištima svih osnovnih i srednjih škola, vrtića i turističkim naseljima Grza i Sisevac. Ovo već godinama uspešno obavljaju ekipe EcoDez-a. Koliko je tretmana planirano za sezon? Ove godine je planirano 5 tretmana kada je suzbijanje komaraca u pitanju. Imamo 5 larvicida, planirano je 3 tretmana odraslih formi i 2 tretmana suzbijanja komaraca iz vazduha. Što se suzbijanja krpelja tiče, imamo kao i svake godine prema planu 2 tretmana, jedan je obično u maju i jedan u septembru. Tretman je obavljen iz vozila sa raspršivačima svuda gde je terensko vozilo moglo da priđe, kao što su parkić Halić, park ispred mašinske škole, a na zelenim površinama gde vozilo ne može da prođe, prskanje je obavljeno ručno. Ekipe EcoDez-a obavile su standardan posao na svim zelenim površinama, oko škola, na keju, u parkovima, u gradu, kao i u selima i žarištima pored Morave. U zavisnosti od vremenskih uslova, prvo zaprašivanje se obično obavlja u maju mesecu, a poslednje u septembru.